Reci ko je to to. Da je tamo. Poštovani prijatelji fudbala, dragi fudbaleri, molimo vas da minutom ćutanja odamo poštu nedavno preminulom direktoru fudbalskog kluba Bačka, Miljevojku Vukadinović. Neka mu je večna slava i hvala. Thank you.
знаю, що є тарічки. Ти заходи і жеки даєш. Ubitica, pobjeda od Vlaške 4-0. Najljubi i najljubi.